U nastavku dnevnika govorimo o sportu. Miljan večeras govori o manifestacijama koje za cilj imaju promociju sporta, ali ono što je još važnije i što će obradovati sve ljubitelje sporta jesu najnoviji rezultati koji su upravo stigli u našu redakciju sa atletskih bojišta na kojima su prethodnog dana učestvovali naši atletičari. Miljane, dobrodošao u dnevnik i izvoli. Hvala Senka. Sjajni rezultati sa Banjice iz novootvorene atletske dvorane gde su učešće u disciplini 3000 metara kod muškaraca i kod dama uzeli najpre Elzan Bibić, zatim Amela Terzić. Elzan Bibić je trčao ovu deonicu za 8 minuta, 9 sekundi i 6 stotinki. To je najbolji rezultat u juniorskoj konkurenciji u Evropi u dvorani u ovom trenutku, istovremeno i rekord Srbije za juniore. On je u cilj ušao 17 sekundi ranije od drugoplasiranog Nemanje Cerovca iz Crvene zvezde, treći je bio Miloš Krstić, atletičar Leposavića. Još uvijek nemamo zvaničan rezultat Amele Terzić, njena trka završena je pre nekih 2-3 minuta. Ona je trčala 3000 metara na nivou 9.04, što je njen lični rekord, ali i seniorski rekord Srbije. To je bilo dovoljno za drugo mesto i za Rumunke Ankuce Bobočel. A mi prelazimo na odbojku. Dan više za odbojku, manifestacija međunarodnog karaktera pokazala između ostalog da ovaj sport ima lepu budućnost na našim prostorima. Odbojka se igrala u dvorani Pendik, ali u još nekim školskim salama, takođe i na otvorenim terenima. Novi Pazar je uzeo učešće u projektu Evropske odbojkaške konfederacije Dan više za odbojku, čiji je organizator Odbojkaški savez Srbije u saradnji sa Ministarstvom omladine i sporta, Sportskog saveza i Saveza za školski sport Srbije. Izvanredna manifestacija gde učestvuju odbojkaški klub, organizacije zajedno sa Sportskim savezom Novog Pazara, kao i svi direktori škola, profesori, nastavnici i naravno učenici. Danas nam je cilj da na što bolji način predstavimo odbojku i posebno mlađoj populaciji. Također želim da naglasim da svaka škola koja je učestvovala danas u ovoj akciji će dobiti poklon od 5 lopti od Odbojkaškog saveza Srbije. Znanje su demonstrirali dečaci i devojčice koji treniraju u novopazarskim klubovima. Doprinos su dali i školarci. Igrao se jedan set. Simbolično pripao bi ekipi koja bi prva stigla do 29. poena. Ovo je fenomenalno radi popularizacije odbojke. Deca se odazvala ne samo ovde, nego u 7-8 novopazarskih škola i 4 privatne škole odbojke. Mislim da je ovo fantastična ideja. Dan više za odbojku obeležen je u 150 gradova i mesta u Srbiji uz učešće 176 klubova.